Dobar dan, poštovani gledalci. Praznični je i neradni dan u Hercegnovom, Tivtu i Kotoru, različitim programima obilježen 21. maj, Dan nezavisnosti Crne Gore. Uz čestitke preporučujemo vam, dragi gledalci, i ostale sadržaje emisije Boka danas. Turska kompanija Mazgintaš, koja gradi fabriku za prečišćavanje otpadnih voda u Nemiloj, od subote preuzima posao i na izgradnji kolektora u Hercegnovskoj opštini. Vlasnik i direktor preduzeća Carine Čedomir Popović potpisao kupoprodajni ugovor za hotel Park u Bijeloj, koji će biti srušen prije početka sezone. Manifestacija je okupila 47 takmičara, među kojima su bili predstavnici Hrvatske i Norveške, kao i svih gradova Crne Gore. Turska kompanija Mazgintaš, koja gradi fabriku za prečišćavanje otpadnih voda u Nemiloj, od subote preuzima posao i na izgradnji kolektora u Hercegnovskoj opštini. Kako saznajemo, Mazgintaš je u obavezi da angažuje podizvođača. Radiće se sa nekoliko ekipa kako bi se sva gradilišta vratila u funkcionalno stanje, a posao mora biti završen do 10. juna. Iako je vlada sugerisala da se ne raskine ugovor sa Turcima, naš izvor tvrdi da nije poslušan stav vlade, te da opština Herceg Novi smatra da je ovo jedino dobro rešenje. Podsjećamo da je opština raskinula ugovor sa turskom kompanijom Celtic Çoğlu, koja je bila angažovana na izgradnji kolektora. Ova kompanija je bila u obavezi da do 14. maja ukloni sve mašine sa gradilišta. U zajedničkom saopštenju opštine Dalema Vodakoma povodom raskida ugovora saopšteno je da je u skladu sa ugovorom investitor 20. aprila ove godine predao zahtjev za aktivaciju izvođačevih bankarskih garancija u iznosu od 4 milijona 195.000 eura. Donošenju ove odluke prethodilo je razmatranje svih opcija za završetak investicije, koja je trebalo da bude okončana u februaru 2014. godine, a prema aneksu u februaru ove godine. Međutim, nakon sagledavanja situacije i uzimajući u obzir konstantno neispunjavanje ugovorenih obaveza, opština Herceg Novi je u interesu grada i građana pred početak sezone odlučila da raskine ugovor. Ovaj kapitalni projekat, započet 2012. godine, vrijedan je 18,5 miliona eura. Vlasnik i direktor preduzeća Carine Čedomir Popović potpisao je kupoprodajni ugovor za hotel Park u Bijeloj, koji će biti srušen prije početka sezone, nakon čega je planirana gradnja novog objekta kategorije 4+ zvjezdice. Carine su bile jedini ponuđač na tenderu za prodaju ovog hotela i objekta poznatog kao kuća porodice Đurković, sa pripadajućim pomoćnim objektima i zemljištem i zakupa parka površine 3,1 kvadrata, prenosi Pobjeda. Prodana cijena kompleksa je 2,25 miliona eura, a obaveza Carina je da realizuje ugovorom definisana investiciona ulaganja u minimalnom iznosu 6,5 miliona eura. Ugovor o zakupu parka na 30 godina sastavni je dio tog aranžmana i njime se garantuje puna zaštita i valorizacija i parka i budućeg hotela. Planovi Popovića su da do početka zabrane izvođenja građevinskih radova sruši postojeći hotel, započne proceduru dobijanja neophodnih dozvola i potom krene u gradnju novog hotela kategorije 4+ zvjezdica sa 225 soba. Kako je kazao, namjeravaju da novi hotel bude u funkciji do naredne sezone, dodajući da će to zavisiti od njegovog preduzeća i da očekuje da će neophodne dozvole dobijati mnogo brže nego što je to bio slučaj do sada. Preduzeće Carine, koje je vlasnik hotela Delfin u Bijeloj, osim gradnje novog hotela Park, planiraju gradnju turističkog kompleksa na lokaciji od 27.000 kvadrata u Baušićima sa hotelom od 5 zvjezdica, kao i turističkih sadržaja u Sutorini na mjestu gdje je bio motel Vinogradi. Na nedavno održanom Frej festivalu u Bečićima direktor razvoja projekta Porto Novi, Angel Rodriguez, potvrdio je da su radovi intenzivirani u prvoj fazi projekta Porto Novi. Punom parom smo započeli gradnju, gradimo Porto Novi Village u skladu sa programom. Brod sada ništa više ne može zaustaviti, rekao je tom prilikom Rodriguez.
Započeli smo ovo putovanje 2013. Srećni smo što imamo odličan brod, odličnu lokaciju, jednu od najboljih lokacija ne samo na ovom području, već i na čitavom Mediteranu. Naša posada je fantastična, počevši od operatera koji vode hotel i spa, One & Only je svjetski hotelski operater. Nadam se da ćemo imati gotov projekat hotela do sredine juna, najavio je Rodriguez. Na ovom projektu angažovani su i neki svjetski stručnjaci arhitekture, kao što je Jean-Michel Gatti iz Denistona, koji je vodeći svjetski arhitekta za hotele i rezorte. U crkvama Vaznesenja Gospodnjeg na Toploj i u Mojdežu obilježili su hramsku slavu Spasovdan liturgijama, a u gradu i tradicionalnom litijom, koja je ophodila od Tople do crkve Svetog Arhangela Mihajla na Belavisti, potom do škvera i nazad do Tople. Na Belavisti je priređen prigodan program, a nastupili su članovi kulturno-umjetničkog društva Igalo. Povodom Evropskog dana parkova u ponedjeljak 25. maja opština Tivat Zeleni tim u saradnji sa preduzećem Komunalno osnovnom školom Drago Milović i muzičkom školom Tivat organizuje ekološki čas za učenike osnovne škole Drago Milović u velikom gradskom parku. U čitavoj Evropi 24. maj se obilježava kao Evropski dan parkova koji je proglasila Federacija nacionalnih parkova Evrope s ciljem da se skrene pažnja na značaj zelenih površina u urbanim sredinama. Ovaj datum je odabran kao sjećanje na postanak prvih evropskih nacionalnih parkova, 9 nacionalnih parkova u Švedskoj, proglašenih 24. maja 1909. godine. Evropski dan parkova prvi put je obilježen 1999. godine. Tradicionalna maturanska parada maturanata Srednje mješovite škole Mladost, koja se organizuje u okviru internacionalne akcije Najveći maturski ples na svijetu, održat će se sjutra na Pinama pod pokroviteljstvom opštine. Organizator plesna škola Urška iz Ljubljane očekuje da će biti postavljen novi Guinnessov rekord u sinhronizovanom plesu. Očekuje se da će uz muziku Strausove kvadrile na obali maršala Tita Pine sutra plesati 53 para, 106 plesača, tivatskih maturanata, što bi trebalo da bude dovoljno za Guinnessov rekord 2015. godine. Hercegovski maturanti tradicionalno će kvadrilu plesati na trgu Nikole Đurkovića i na taj način priključiti se vršnjacima širom regiona, obilježavajući okončanje svog dosadašnjeg školovanja na najsvečaniji način. Nevladina organizacija Volkswagen Classic Club Montenegro iz Tivta u naredna dva dana organizuje 7. međunarodni skup Volkswagen All Time automobila. Interesovanje je svake godine sve veće i po riječima predsjednika kluba Zlatka Petkovića ove godine popularne bube vlasnici će dovesti iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Rumunije, Bugarske i Njemačke. Prošlogodišnji skup okupio je 80 automobila iz spomenutih država, dok je ove godine učešće prijavilo oko 100 učesnika. Automobili će biti izloženi u centru Tivta u subotu 23. maja od 17 sati. Pokrovitelje skupa su opština Tivat i turistička organizacija Tivta. Triatlon klub Herceg Novi organizovao je trku povodom 21. maja Dana nezavisnosti Crne Gore u saradnji sa institutom dr. Simo Milošević i DPS-om. Na trci nezavisnosti učestvovalo je 47 takmičara, među kojima su bili predstavnici Hrvatske i Norveške, kao i svih gradova Crne Gore. Trčalo se od Titove vile do škvera i nazad do cilja kod nacionalnog restorana instituta dr. Simo Milošević. Organizacijom smo još i više zadovoljni, pošto smo digli trku na najveći nivo. Inače, ovu ligu, ova trka je finalna trka naše Novske lige trčanja koju smo odrađivali čitavu zimu i proljetnog dijela sezone. I ovo je kao jedna velika završnica, ispala veoma dobro. Pobjednik trke nezavisnosti u muškoj konkurenciji je Dragoljub Koprivica sa vremenom 19 minuta i 36 sekundi iz atletskog kluba Mornar iz Bara, dok je u ženskoj konkurenciji najbolja bila Norvežanka Heidi Ausnenk, koja je ušla u cilj sa 27 minuta i 1 sekund. Ovo je kratka distanca dosta za mene kao veterana, znači trka je bila oko 6 km, staza izuzetno teška, konkurencija mnogo, mnogo jaka kao što ste vidjeli. Prvi dio staze, moji protivnici su nametnuli dosta jak ritam, ja sam prelomio negdje trku već od 3. km i znači do kraja sam držao jedan isti tempo i pristojno rastojanje. Pa Živković iz Hrvatske je nametno, znači sa još jednim momkom, stvarno ne znam
koje u pitanju nameknuli su, znači prva dva kilometra izuzetno brze prolaze. Ja sam znao da je to na nivou mnogo jakom, ispratio sam to sve kasnije, znači bila rutina i u vidu jačeg treninga. Triatlon klub Herceg Novi je zabilježio zapažene rezultate na trci nezavisnosti. Perica Vučković je osvojio treće mjesto, Viktor Milošević četvrto i Luka Čupić peto, dok je u ženskoj konkurenciji Lidija Vukić zauzela drugu poziciju. Predsjednik Hercegnovske opštine Nikola Gojković pozdravio je učesnike manifestacije, čestitao Dan nezavisnosti i poželio da se naredne godine istim povodom okupi još više takmičara i mještana. Kadetsko prvenstvo Crne Gore za košarkašice osvojio je nedavno Hercegnovski klub Kastel Novo. Od četiri najbolje ekipe, Primorje, Novi, Kastel Novo i BKM, koje su igrale na završnom turniru u Herceg Novom, izabranice Miodraga Babovića pokazale su najveću spremnost, karakter i zauzele tron. Radili smo, vjerujte, žestoko i mislio sam da ne bi smjelo da dođe u pitanje prvo mjesto, jer znam kvalitet ovih djevojaka. Mi smo i prije dvije sezone osvojili u istom tom godištu samo tada pionirke u Podgorici. Isto utakmicu protiv Rudara i mislim i tad smo to zasluženo radili, a ne na domaćem terenu. Prema tome, bilo je teško zato što se teško treniralo, a što se tiče ako dobro treniraš i jako treniraš, onda je utakmica mnogo laka. Da je bilo teško osvojiti kadetsko prvenstvo Crne Gore i popeti se na pijedestal, potvrđuju i trener i igračice. Prva utakmica je teška bila, zato što je ona moranje da budeš u finalu. Znači, mi smo imali domaćina Herceg Novi, ili kako sad zove Novi, gospodin Šabanović je tu predsjednik i on je nadao se da će osvojiti to, ali ipak razlika u klasi i u snazi, fizičkoj pripremi je, ja mislim da mi dominiramo u tome u Crnoj Gori. S njima nam je bilo teško, baš zato što je bilo moranje. Realno gledajući, trener je tu bio kao motivator i dosta nam je puta i govorio kako nam je to zadnje kadetsko, nama 99 godište, i onda to je jednostavno tako smo izrazili želju. Interesantno je da su se tri kluba iz Herceg Novog plasirala među četiri najbolja tima u Crnoj Gori. Ovdje taj geografski faktor, more i to, tu su malo temperamentni ljudi, znači malo su eksplozivniji, ta nekakva godišta su možda kod nas malo rasprostranjenija koja su se uključila u košarku nego što je to recimo sama Podgorica, Bar, Pljevlja, Nikšić i tako dalje. I da ne podcijenim ni naš rad ovdje, mi dosta radimo. Svi ti klubovi nisu slučajno došli do finala. Smatram da je to sve zasluženo i govori o tome koliko se dobro radi u Herceg Novini. Prema riječima trenera Babovića, u zadnjih 10 godina ženski košarkaški klub Kastel Novo jedan je od najtrofejnijih klubova u Crnoj Gori u mlađim kategorijama. Završeno je još jedno izdanje Boke danas. Hvala na pažnji, poštovani gledaoci, i prijatno večer.